Prvi korner, evo gužve, stativa je. Koliko sreće za Partizan u sedmom minutu. Prvo kod one prilike Radulovića, onda i kod kornera koji je izveo ovaj mladi futbol. Da napadne, da ugrozi Stefana Ranđelovića. Colorado. Lepo zameni ga, Natko, Natko gađa, Ranđelović brani, Ricardo, Partizan vodi, ako nema ofsajda, ima ga. Deseti minut, podignuta zastavica, Ricardo u ofsajdu, dobra odbrana Stefana Ranđelovića. Lera i Makarić koji ume da sačuva loptu i da je prosledi sa igračima. Filipović za Diabatea, nedostaju iz prvog dela sezona na njegovi driblinzi. Sada prolazi Fuseni Diabate, lopta ka Ricardu, velika je šansa, dobar Bondarenko. Belić Diabate, dupli pas njih dvojice, na kraju osuveće. Makarić, to je ono čemu se pričao, zna da sačuva loptu, evo velike prilike, evo Zicera za Radulovića, Radulović gađa, Radnik vodi od 13. minuta, 1-0, Andrija Radulović. Rekao sam, pretiće Surduličani kada god za to dobiju priliku. Colorado. Belić. Lopta ka Menigu. Dobar potez i kako je ovde bilo blizu izjednačenju. Pogodio je stativu Luka Vikvinsi Menig. Iznenadio je i Stefana Ranđelovića. Gledamo. Diabate. Napad za Diabate, centri na desnom. Evo nove prilike i nove stative. U dva minuta, dva puta okvir gola pogađaju futboleri Partizana. Prvi put je to bilo. Belić. Natko. Traže rešenje kroz sredinu futboleri Partizana, ali moraju na bok. Filipović. Prolazi pored Danovskog, Filipović, Natko. Čuva loptu Izraelac, još uvek Natko, njegov centrašut, Ricardo stativa. Treći put okvir gola pogađaju futboleri Partizana u 22,5 minuta. Neverovatan promašaj najboljeg napada. Gol koji je opasan u ovakvim situacijama, kao i Vujačić. Natko centrira, mogao je bolje. Još uvek može da bude opasno. Evo šanse, velika šansa za Uroševića. Glavom sa 4 metra prebacuje loptu preko prečke. Ponovo Filipović. Diabate Filipović. Traži loptu Menik, traži Natko, dobije Izraelac. Natko šutira, brani Ranđelović. Sada Menik pokušava, bit će aut za Partizan. 16-tercu rivala. Centar Žutro Stemovića. Evo prilike i evo gola. 2-0 vodi Radnik, 45. minut. Ušao je pre pa pola minuta Ranko Jokić, postigao gol za 0-2. Belić. Filipović. Natko Kamenigu, ne stiže lopta do Holanđanina, ponovo Bibars Natko. Za Ricarda. Ricardo ima Colorado, pokušava sam, brani Ranđelović. Veoma dobro, prvo polovreme Stefana Ranđelović. Odlazi na polovreme protiv Partizana sa ogromnom prednošću od dva gola. Jedna čudna utakmica koju je Partizan dominirao, stvarao šanse, međutim Radnik ima 2-0 u Humskoj. Idemo na kratku poruku sponzora. Urošević. Lopta za Meniga. Menig napada Duranjića, centar šut. I ispred Baždara odlično interveniše kapiten Stojanović. Za poziciju broj 4, najboljih strelaca crno-belih. Agresivan Baždar, nema faula, Menig. Može li lopta Ricarda? Ne može, može do Baždara. Neoprezan je bio Samet Baždar u ovoj situaciji. Izvinjenje, izgleda je udario golmana Ranđelovića, koji je ostao na travi. Žuti karton potpuno zaslužen za Sameta Baždara.
prevelika želja ga je nosila u ovoj situaciji. Urošević. Mnogo bolje zatvaraju futbolere Partizana nego u prvom poluvremenu igrači Radnika. Baždar. Ricardo pada. Biće slobodan udarac, kaže Marković. Neoprezan je bio Ranko Jokić. Ima i žuti karton. Izgleda je penal. To je to o čemu sam pričao. Start je tu negde bio oko ivice 16 metara. Iz Varsa. Natko gađa, brani Ranđelović. Prvi jedanaesterac u crno-belom dresu koji promašuje Bibars Natko. Stefan Ranđelović je odbranio dva penala protiv Crvene zvezde pre futbolera u plavim dresovima. Natko se namešta. Lepo uveči za Baždara. Presporo. Vujačić je pokušao, lopta stiže do Meniga. Menig. Pored gola šutira Danilo Pantić. Centar šut Danilo Pantića. Danoski. Dobro reaguje Danoski. Lopta će stići Natho. Filipović. Lopta za Pantića. Evo možda prilike za Pavlovića. Pavlović brani Ranđelović još jedno. I na kraju i faul svira zbog kontakta napadača Partizana sa golmanom Radnika Momčilo Marković. Filipović. Centar šut desnog beka crno-belih. Ponovo je gužva. Pavlović odlaže loptu. Ricardo. Ricardo gađa. Ponovo nema gola. 78. minut, ostaje 0-2, velika šansa za Ricarda Gomiša. Futbolera iz Gane. Urošević. Baždar. Ricardo se zagradio. Ricardo gađa, gol je. 82. minut, Ricardo Gomiš je prepolovio prednost futbolera Radnika. Partizan stiže do 1-2 i vremena ima, makar za izjednačenje. 14. gol u sezoni. Ponovo je usamljen na vrhu liste strelaca Ricardo Gomes, ali verujem da je i njemu sada je i apsolutno sigurno. Stranu, gde je Vujačić? Urošević lepo za Pavlovića, dobar okret. Pavlović pokušava, dirao je loptu Ranđelović. Dobra odbrana golmana Radnika, još jedna. Abu Bakar dolazi do lopte, ima kontakta sa Vujačićem, ništa ne svira. Marković, Makarić, Abu Bakar. Abu Bakar lepo prebacuje loptu, velika je šansa, odlična odbrana Popovića. Tražić pokušao da sačuva loptu. Novi skok, evo šanse, šta brani Ranđelović. Kao hobotnica je na ovom meču golman Radnika. Natho još jednom ubacuje loptu pred gol. Baždar pokušava, zašto je Baždar šutirao? Mogao je Ricardo, ljuti. Futbaleri Radnika sada na sudiju Momčila Markovića koji je brže bolje pobegao. Dobar pokušaj Pavlovića i odlična reakcija Ranđelovića. Koji svira kraj, Radnik iz Surdulice je slavio u Humskoj protiv Partizana 2-1. Još jedan loš rezultat crno-belih u Humskoj. Bez pobede su nakon šampionata sveta, treći njihov poraz uz dva remija. Prva pobeda Radnika u gostima u šampionatu.